Prva poslanica Korinćanima, 10. glava. Upozorenje protiv idolopoklonstva. Neću da vam ostane nepoznato, braćo, da su svi naši očevi bili pod oblakom i svi su prošli kroz more i svi su bili u Mojsija kršteni, u oblaku i u moru, i svi su jeli isto duhovno jelo, i svi su pili isto duhovno piće, jer su pili iz duhovne stene koja ih je pratila, a ta stena beše Hristos. Ali većina od njih nije bila Bogu ugodna, te behu pobijeni u pustinji. A ovo se dogodilo kao praslika za nas, da ne želimo zla kao što su oni želeli. I ne budite idolopoklonici kao neki od njih, kao što je napisano, narod sede da jede i da pije, te ustaše da igraju. Nemojmo se odavati ni bludu, kao što su to činili neki od njih, pa ih u jedan dan pade 23.000. Nemojmo ni gospoda iskušavati, kao što su ga neki od njih kušali, pa izgiboše od zmija. I ne gunđajte kao što su neki od njih gunđali, pa izginuli od onoga koji ubija. A sve ovo događalo se njima za primjer, ali je napisano za upozorenje nama, kojima su posljednja vremena blizu. Stoga, ko misli da sigurno stoji, neka pazi da ne padne. Snašlo vas je samo ljudsko kušanje, a Bog je veran, pa vas neće ostaviti da trpite iskušenja više nego što možete, nego će učiniti i kraj sa iskušenjima da možete podneti. Zato, mili moji, bežite od idolopoklonstva. Govorim kao mudrima, rasudite sami šta vam govorim. Čaša blagoslova koju blagosiljamo nije li zajednica Hristove krvi? Hleb koji lomimo nije li zajednica Hristova tela? Zato što je hleb jedan, mi mnogi jedno smo telo, jer svi mi jedan hleb delimo. Gledajte telesnog Izraelja. Zar nije jedući žrtve, nisu u zajednici sa žrtvenikom? Šta ja hoću time da kažem? Da li je meso žrtvovano idolima nešto, ili da idol nešto predstavlja? Ne, nego što mnogobožcima žrtvuju, demonima prinose na žrtvu, a ne Bogu. A ja neću da vi budete u zajednici s demonima. Ne možete piti čašu gospodnju i čašu demonsku. Ne možete učestvovati u trpezi gospodnjoj i trpezi demonskoj. Ili da izazivamo gospoda na zavist, da nismo jači od njega? Sve je dozvoljeno, ali nije sve korist. Sve je dozvoljeno, ali sve ne naziđuje. Niko neka ne traži svoje dobro, nego dobro drugoga. Jedite sve što se prodaje na trgu, ne ispitujući ništa savesti radi, jer gospodnja je zemlja i sve što je ispunjava. Ako vas ko od nevernika pozove i hoće da idete, jedite sve što se iznese pred vas, ne ispitujući ništa savesti radi. Ali ako vam ko kaže, ovo je meso od žrtve, onda ne jedite zbog onoga koji vam je na to ukazao i zbog savesti, a ne mislim na tvoju savest, nego na savest drugoga. Zašto da tuđa savest sudi mojoj slobodi? Ako ja jedem sa zahvalnošću, zašto da se huli na mene zbog onoga za što ja zahvaljujem? Ako dakle jedete, ako pijete, ako ma šta činite, sve činite na slavu Božiju. Ne budite na sablazan ni Judejima, ni Grcima, ni crkvi Božjoj, kao što i ja svima ugađam u svemu ne tražeći svoju korist, nego korist mnogih da oni budu spaseni.